Nakon potpisivanja ugovora sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje i više apotekarskih ustanova koje imaju objekte u Beogradu, Novom Sadu, Negotinu i drugim gradovima Srbije, u izdavanju lekova na recept u privatnim apotekama, danas su dve zdravstvene ustanove, Farmakop i Don Farm, koje imaju apoteke u Nišu, zaključile takav ugovor sa niškom filijalom Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Pacijenti će u apotekama ovih ustanova moći da podignu lekove na recept na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja. Pacijenti će sada lakše i brže moći da dođu do propisane terapije, a ići će u apoteke bliže njihovom mestu stanovanja, kaže Blagoje Bradić, direktor Niške filijale Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Dakle, pre par dana su vaše kolege prenele informaciju da je direktor Republičkog fonda profesor Aleksandar Vuksanović potpisao sa tri apoteke u privatnom vlasništvu iz Beograda ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Meni je jako drago što evo i Niš se priključuje toj informaciji na nivou Republike, jer danas ćemo potpisati ugovor o saradnji sa privatnom apotekom Dona Farm, to je više objekata u njihovom vlasništvu i time ćemo omogućiti našim osiguranicima, pacijentima niških zdravstvenih ustanova da lakše, brže i bliže svom mestu stanovanja dođu do neophodne propisane terapije. Apsolutno sve apoteke koje ispunjavaju zakonske uslove za obavljanje te delatnosti, tu treba par dokumenata još koje treba da prilože, ali ništa nije komplikovano i mi smo u kontaktu sa vlasnicima privatnih apoteka na teritoriji Niške filijale i očekujemo da će se više njih u narednim danima odazvati pozivu i pristupiti potpisivanju ugovora sa Republičkim fondom. Postoji tehnika prilagođavanja softvera i uparivanje baza podataka sa privatnim apotekama, tako da potpisivanjem ugovora oni stiču pravo da priđu našim bazama podataka. Ja se nadam da u roku 10-15 dana će to biti operativno i da će moći da se ti recepti registruju. Znači, nije problem u izdavanju leka, ali je problem u uparivanju baza, fakturisanju usluga, ali to je nešto što je posao privatnih apoteka i filijale Niške. Direktorka Don Farma Anica Vasić kaže da izdavanje lekova na recept u privatnim apotekama omogućava zdravu konkurenciju i pacijentima daje mogućnost izbora. Mi imamo obavezu da imamo sve lekove u asortimanu, onda uslovi plaćanja su sada po zakonu 150 dana, imamo fakture, izdajemo u elektronskoj formi i to je ono najosnovnije. E sad, normalno, drugi deo je onaj naš apotekarski posao, posao farmaceuta koji treba da obavlja, ali to je normalno što smo mi do sada radili u apoteci, samo što nismo imali mogućnost da radimo sa fondom. E sad je napokon i to, dobili smo i tu mogućnost na naše stvarno veliko zadovoljstvo.